Prije 2 godine opština Istočno Novo Sarajevo privatnom licu prodala je zgradu u vlasništvu opštine za 520.000 maraka. Ništa ne bi bilo sporno da tu istu zgradu, koja umeđu vremenu nije renovirana, niti je na njoj bilo šta urađeno, prije nekoliko dana nije kupila vlada Republike Srpske za potrebe izgradnje studentskog doma i to za 1,5 milion maraka. U SDS-u pitaju da li je opština prodala zgradu privatniku ispod tržišne vrijednosti. Zašto je nije prodala vladi za 500.000 maraka ili za 1,5 milion, ako je to tržišna cijena zgrade, pa da taj 1 milion razlike završi u budžetu opštine, a ne u privatnim džepovima. Za tih 1 milion konvertibilnih maraka mogli smo da izgradimo novo obdanište koje nam je prijeko potrebno. Mogli smo da zamijenimo krovove koji su dotrajali na zgradama alternativnog smještaja. Mogli smo čak značajno da utičemo na zamjenu filtera na izvorištu Tilava, koje je 40 godina staro, i time bismo osigurali da naši stanovnici u narednije 2 decenije imaju čistu i zdravu vodu za piće. Mi nismo protiv izgradnje studentskog doma, mi podržavamo svaku aktivnost koja vodi poboljšanju uslova za život i rad naših studenata, ali smo protiv zloupotreba da se novac umjesto u budžet sliva u privatne džepove. Načelnik opštine Ljubiša Ćosić odgovara da su optužbe SDS-a neutemeljene, te da se radi o, kako kaže, predizbornoj priči i pokušaju kriminalizacije rukovodstva opštine i vlade Republike Srpske. Tvrdi da je kompletan proces prodaje urađen zakonito i transparentno. Stvarno ne znam o čemu ti ljudi pričaju. Kakve razlike u cijeni su govorili. Kupac ove zgrade je bila privatno preduzeće koje je trebalo na ovoj lokaciji da pravi stambenu zgradu. Kako je on odustao pa se javio na ovaj tender, to je sasvim njegova stvar privatne prirode. Vjerovatno ćemo biti svjedoci raznih pokušaja da ovo sve što smo naveli i za što postoje dokazi, da se opovrgne po principu da li vjerujete nama ili vjerujete svojim očima. Da podsjetim na onu izreku našeg vladike Nikolaja Velimirovića, koji kaže: ne kradi od države, država je plaćena životima naše braće. Podsjećamo da je sličnu transakciju vlada Republike Srpske napravila i 2008. godine, kada je vlasniku Integral Inženjeringa iz Laktaša prodala preduzeće Hidrogradnja Pale za 2 miliona maraka, da bi nakon nekog vremena od njega otkupila samo manji dio ranije prodate imovine, tačnije hotel Panorama Pale, za 5 miliona maraka. Ruinirani hotel Panorama navodno je trebao biti renoviran za potrebe smještaja studenata, ali do danas to se nije desilo.